Treći dan dobavljača, treći put se održava ova manifestacija u organizaciji Razvojne agencije Vojvodine uz punu podršku pokrajinske vlade. Veoma važna manifestacija u smislu povezivanja malih i srednjih kompanija sa velikim kompanijama u smislu pospešivanja izvoza, u smislu pronalaženja mesta tih malih i srednjih kompanija kao dobavljača velikih firmi. Posao javnog sektora države, autonomne pokrajine Vojvodine, jeste da stvori ambijent i okvir za dobro poslovanje donošenjem zakona, uredbi, odluka, regulative. U drugom stepenu, posao nas iz javnog sektora jeste da kreiramo mere podsticaja, subvencionisanja, upravo te privrede što smo u autonomnoj pokrajini Vojvodini u prethodnih dve godine intenzivno činili i u smislu subvencionisanja nabavke opreme i subvencionisanja novih radnih mesta. I rekao bih, u trećem koraku pronalazimo nove načine i modele kako da pomognemo privredi. Upravo jedan od tih modela jeste i dan dobavljača, jeste stvaranje ambijenta za direktan kontakt i direktno povezivanje malih i srednjih kompanija sa velikim kompanijama, sa velikim izvoznicima. To sa jedne strane doprinosi nivou rasta proizvodnje kod nas, a sa druge strane veoma je važno za podsticaj onog dela proizvodnje koja je izvozno orijentisana, iz koje se ostvaraju značajni devizni prilivi kroz izvoz.